Vrelina na asfaltu, loši uslovi za hodanje, a kamoli za trčanje. Idealna temperatura za maratonce je oko 15 do 20 stepeni, a u Tokiju ovih dana u talasu vrućine skala skače i do 41 stepen Celzijusa. Ja ovuda trčim već 5 godina, ali po prvi put nisam mogao da istrčim cijelu rutu prošle i ove nedjelje. Mnogo je vruće. U proteklih nekoliko dana zbog talasa vrućine u Japanu je umrlo 14 ljudi, a čak 9000 je hospitalizovano zbog srčanih udara i šloga. Zabrinut sam da li će se ovaj vreli talas nastaviti. Tek je polovina jula. Ipak i po ovakvim vrućinama izgradnja olimpijskog sela i drugih olimpijskih objekata ne prestaje. Oni će biti prilagođeni vrelim vremenskim prilikama. Borba sa vrućinom za nas je prioritet. Na ovom stadionu ćemo koristiti prirodni protok vjetra, ventilatore i prskalice sa vodom kako bismo spustili temperaturu na borilištu. To će biti potrebno jer najavljeno je da vreli talas neće proći brzo, pa iz vlade savjetuju svoje građane kako da se ponašaju u ekstremnim vremenskim prilikama. Vrućine se nastavljaju, stari, djeca i bolesni moraju biti posebno oprezni, a mi kao vlada ćemo nastaviti da dižemo svijest ljudi o opasnostima koje prijete od visokih temperatura. Vrelina na ulicama Tokija će se nastaviti i narednih dana, a organizatori najveće svjetske sportske manifestacije se nadaju da će za 2 godine leto ipak biti malo hladnije, kako bi sportisti i navijači iz cijelog svijeta mogli da uživaju u sportskim nadmetanjima. Dušan Hadžinikolić, Al Jazeera.